Plus Radio, vaša pozitiva. Drage dame, Cafe La Cave, 2777 Mannheim Road vas poziva da 10. marta prošetate crvenim tepihom i osetite se kao filmske dive. Očekuje vas odlično jelo i piće, zanimljivi zabavni sadržaj, kao i brojni pokloni. Za vaš muzički ugođaj pobrinuće se Miloš Đorđević, Biljana Prokić i Vlado Pupinoski. Cena ulaznice je $80. Rezervišite na vreme jer ih neće biti na ulazu. Pozovite 847-712-8842. Više informacije potražite na sajtu Chicago Dešavanja. Deo prihoda od prodatih ulaznica biće doniran Fondaciji za istraživanje dijabetesa kod mladih. 10. mart, crveni tepih u Cafeu La Cave, Plus Radio, vaša pozitiva.